Devet tačaka dnevnog reda našlo se pred odbornicima Skupštine opštine Bogatić na današnjoj ekspresnoj 27. redovnoj sednici. Lokalni parlament usvojio je kompletan dnevni red bez diskusije i rasprave za desetak minuta. Izglasan je predlog opštinskog statuta, predlog odluke o utvrđivanju naziva ulica i trgova na teritoriji opštine Bogatić, kao i predlog odluke o mreži javnih osnovnih škola i predškolskih ustanova u ovom području. Podržana je i odluka o postavljanju i uklanjanju montažnih objekata i objekata privremenog karaktera na javnim i drugim površinama i predlog rešenja o imenovanju komisije za planove opštine Bogatić. Odbornici su dali saglasnost i izveštaju o radu Kulturno-obrazovnog centra Bogatić za 2018. godinu, kao i programu rada i finansijskom planu ove ustanove za tekuću godinu.